Zvaničnici u administraciji američkog predsjednika Josepha Bidena nisu na vreme shvatili značaj koji Rusija pridaje događajima u Ukrajini i nisu učinili sve što su mogli da spreče borbena dejstva, piše kolumnista američkog časopisa Foreign Policy Stephen Walt. Kako je naveo politikolog sa Harvardskog univerziteta specijalizovan za međunarodne odnose, aktuelna vašingtonska administracija igrala je vodeću ulogu u koordinaciji odgovora Zapada na rusku specijalnu vojnu operaciju u Ukrajini. Ali ovo nije kraj i nije jasno šta je krajnji rezultat ovih napora. Surova realnost je da će se dugotrajni rat završiti tako što će Rusija kontrolisati deo Donbasa ili ceo Donbas, a Ukrajina će pretrpeti ozbiljno razaranje i smanjenje broja stanovnika. To ne izgleda kao veliko dostignuće u spoljnoj politici, konstatuje Walt. Prema njegovom mišljenju, tužna činjenica je da je Bidenova administracija uradila odličan posao u rešavanju problema koji je bar delimično sama stvorila. Kako je dodao Walt, američki zvaničnici nisu štedeli snage da negiraju da su američka ili zapadna politika na bilo koji način izazvale ovu tragediju, a nepristrasan pogled na raspoložive dokaze pokazuje suprotno. Prema njegovom mišljenju nikada se neće saznati da li su neprijateljstva mogla da se izbjegnu da su SAD i njeni evropski saveznici pokušali ozbiljnije i kreativnije da odgovore na zabrinutost Rusije za bezbednost i prestali da tvrdoglavo insistiraju da Ukrajina jednog dana uđe u NATO. Walt je naglasio da je Biden po preuzimanju dužnosti obećao da će posebnu ulogu dati diplomatiji. Istovremeno, prema mišljenju politikologa, u posljednje 2 godine u američkoj spoljnoj politici bilo je relativno malo dostignuća u sferi diplomatije. Analitičar je skrenuo pažnju na činjenicu da se ne očekuje novi dogovor o iranskom nuklearnom programu, a Iran je bliži nego ikad mogućnosti stvaranja nuklearnog oružja, što povećava rizik od rata na Srednjem istoku koji sada nije potreban ni administraciji SAD-a ni celom svetu. Prema mišljenju politikologa, Bidena i američkog državnog sekretara Antonija Blinkena su u više navrata ponižavali razni saveznici na Bliskom istoku. Kako je podsjetio Walt, Saudijska Arabija ne doprinosi naporima SAD-a da izvrše pritisak na Rusiju, a također nastavlja da se približava Kini. U članku se navodi da se Sjedinjene države odustaju od svoje uloge globalnog mirotvorca. Kako je naglasio analitičar, Vašington se ne trudi dovoljno da pronađe zajednički jezik sa Pekingom, a strateško rivalstvo između SAD-a i Kine postaje sve aktivnije.